اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala koji nam je omogućio da se ponovo družimo u vašem lijepom udruženju. Mi smo temu najavili: umjerenost je naš put. Umjerenost je put Islama, put muslimana. I ova tema nekako se nametnula s obzirom na ova dešavanja ovi nekoliko, da kažemo, sedmica. Ljudi svako na svoj način tumači, da kažemo, ove pritiske, ove izjave od islamske zajednice koje su se to nametnule. Znači, i vrijeme je nekako i došlo da možda se i ovim stvarima i porazgovara. I sigurno je vrijeme došlo iz razloga što, hvala Allahu, mi, da kažemo, ta omladina, smo postali, znači više nisu onaj pojedinačni slučajevi, nego smo mi stvarnost na ulicama, u gradovima, u selima. Znači nema ni jednog grada, čak ni jednog sela ni zaseoka da nema čovjeka koji se, da kažemo, opredijelio za islam. Meni se svidio ili svidila mi se izreka jednog imama, kako je on definisao, da kažemo, omladinu koji su predijelili za islam. Pa je rekao, kaže, njima je, kaže, islam, kaže, put, a kaže, nekom je usput. I to me, da kažemo, ohrabrilo, i to je opis, da kažemo, omladine. Da je islam, znači, omladini put. I hvala Allahu, mi smo izašli iz komunističkog sistema i onih pritisaka, da kažemo, na narod, na muslimane. Došli, da kažemo, ta demokratija koja ide nama na ruku. Čovjek može, kad mogu, da kažemo, da se udruže i da se organizuju homoseksualci. Nije mjesto ovdje da ih spominjemo, ali eto, spomenut ćemo i. Kad mogu da se udruže i da se organizuju, znači, bilo koji millet, po bilo kojim osnovu, država dozvoljava, taj zakon dozvoljava, šta je problem što se omladina udruži i organizuje, da kažem, na ovim temeljima i na ovakvim, da kažem, predavanjima. O čemu se ovdje priča? Ovo udruženje je javno udruženje, primjerati, ili sva druga udruženja su javna udruženja, nevladin sektor, legalna, legalizovana, transparentna, javna. Nema ništa da se tajno radi. Živimo u miru, živimo, znači, daleko od rata, razumiješ, 20 ili nešto godina. Pogotovo što su javna druženja ili okupljanja, programi su javni. Kome treba da smeta i kome je zasmetalo, da kažemo, ili kome smeta da omladna se druži na ovakvim sjelima, a ne smeta, da kažemo, omladna kada se sastaje u kafanama, u birtijama, po pijančenjima, po Allah samo zna šta se radi tu. Kome treba da smeta? Ako muslimanu zasmeta, vjerujte, Allah mi treba da se zapita za svoj iman. Neko će reći, pa ima grešaka, pa ima ispada od omladine, ovako. To je normalna stvar. Ima li čovjeka bez greške? Kullu bani Adem hata, wa khayru hata'ina tawwabun. Znači, nema, kaže, svi sinovi Ademovi su, kaže, grešnici. A najbolji su, kaže, grešnici, oni koji se kaju. Allah mi koji je izabrao islam za put, kada mu se ukaže na lijep način, na njegovu grešku, subhanallah, on je najpreči da se vrati. Ako ima grešaka, ima i bit će ih. To je normalna stvar. Mi živimo na dunjaluku. Ne živimo u džennetu. I ne treba očekivati ni jednu organizaciju, ni jednu ustanovu, ni jednu, da kažem, državu. Ne možeš gledati kroz prizmu, da kažemo, džennetsku stvar. Ne može. Mi smo na dunjaluku. I mi bi volili, znači, da nas isto gledaju, posmatraju tako, da ćemo griješiti. Ali sigurno smo mi
da kažemo udruženja ili mi smo da kažemo grupacije ili grupe ili da kažemo ljudi koji kada mu se ukaže na grešku sigurno će zastati i reći ako je stvarno greška te Allah nagradi, znači u pravu si, znači ja se potrud maksimalno to više ne radi. Jer tako nas uči islam. A onaj, za razliku od drugih, da kažemo, možda i skupina ili pojedinaca, kada mu kažeš na grešku, on će reći, znači, ovo sam ja učio od svog djeda, od svog oca, od svog pradjeda, ja sam ovo naslijedio. Ukazivanje na grešku ide se, znači, kroz prizmu islama, je li to greška? Ako je stvarno greška, Allah mi musliman ne smije da ostane, kažem, ravno to što kaže, jes greška, ali ja ću i dalje, znači, svojim putem da idem, ne. Islam je došao da kaže da ispravi one anomalije u društvu, da ispravi pojedinca, da ga uzdigne, da ide pravim putem. Islam je vjera sredine. I zato Allah kaže, znači, Islam je vjera, da kažem, umjerenosti, tog srednjeg puta, pravog puta. Srednji put je, subhanallah, ono što je došlo u Kur'anu, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَتًا لِتَكُونُ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولَ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu opisuje, znači ummet, opisuje nas, kaže وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَتًا. Mi smo vas učinili da budete ummet wasatije ili wasat, znači najodabrani ummet i da kažemo ummet sredine, tog srednjeg puta, umjerenog puta. A šta je umjereni put? Ko je objasnio taj umjereni put? وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَتًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Kako bi vi bili svjedoci ljudima, da ljudi, vi budete, da vi svjedočite ljudima da se može živjeti u islamu, u tom, u toj sredini, taj srednji put da se može živjeti. O jakuna rasula alaikum šehida, a kaže poslanik će vam biti, kaže isto šehid, odnosno šahid, onaj koji će biti svjedok našeg puta. Kada se priča o islamu i tom srednjem putu, pa poslanik je sallallahu alejhi ve sellem nama pokazao kako se živi. Svi, da kažemo, ummet cjelokupan se složio da poslije Kur'ana je Buharina i Muslimova zbirka najvjerodostojnija zbirka koju muslimani trebaju da čitaju. Je li ima jedan omladinac, da kažemo, pazite, nećemo pričati o greškama, grešaka ima, nego da kažemo uopšteno o onaj stvari kako se živi, kako se radi, kroz udruženja, kroz, da kažemo, onaj seminare, kroz druženja naša, da pogledate put svakog tog druženja ili svakog tog mladinca koji je prihvatio islam za put, onaj što je rekao Efendija, kaže njima je islam, kaže put. Islam je nama put i mora biti nama islam put. Da pogledamo taj naš put, kroz koju prizmu ćemo ga gledati, kroz prizmu Kur'ana i Sunneta, to je mjerilo muslimana. To su izvori islama. Čitav ummet se, da kažemo, složio da poslije Kur'ana, Buharina i Muslimova zbirka je najvjerodostojnija zbirka. E gledajte nas kroz prizmu islama, kroz prizmu Kur'ana i Sunneta, Buharine i Muslimove zbirke. Tu su vjerodostojni hadisi. Ako ima nešto da radimo, a nema to u hadisu, onda je obavezan svaki od nas da upozori svakog od nas, znači između sebe da se upozorimo, i drugi koji nas gledaju da kaže radiš nešto što nema u našoj čistoj vjeri. To je obaveza svakog. Ali ko savjetuje? Ako onaj savjetnik, da kažemo, je stvarno ima dokaze i u pravu, nema čovjeka koji ne smije, koji neće se vratiti, koji se mora se vratiti. U pravom se putu mora vratiti. Ako je iskren u islamu. Allah moli da budemo iskreni u islamu. I da naučimo put islama, put umjerenosti. Znači, umjerenost je znači naš put. A ko je pokazao taj put, ko je pokazao tu umjerenost? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Neke stvari imaju koje su bile samo, da kažemo, jehusu rasul sallallahu alejhi ve sellem. Bile su specifične samo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da je morao klanjati pola noći ili trećinu noći ili jedan veći dio noći. To je njemu bilo vađib, nama je sunnet. Da je poslanik mogao sallallahu alejhi ve sellem oženiti 11 žena, muškarci mogu samo 4 žene. Većina se zadržavaju znači, na jednoj ženi. Ovo su samo neke stvari. I još ima stvari koje su neke, onaj, koje su samo specifične, znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ostale stvari, uglavnom ostale
rečimo 90, možda 8, 99%, ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, znači to je put islama i to je umjerenost u islamu, to je srednji put islama i umjerenost, ono što, sa čim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. E zato treba iščitati da kažemo šta je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Mi se nalazimo, da kažemo, u jednoj kratkom periodu od rata. Zašto ja uvijek dijelim ovo vrijeme, znači prije ratno vrijeme i poslije ratno vrijeme. Prije ratno vrijeme, znači svi ćemo se mi složiti, i ovdje ova omladina i oni koji će možda slušati od starih ljudi, od starijih, da kažemo, ljudi, reće da prije rata nije bilo, o islamu se skroz malo znalo, jer je sistem gasio i borio se protiv islama i doveo muslimana da mijenjaju imena. Znači do tog stepena da su muslimani mijenjali imena. Pa su pozivali se, znači to su međunarodna imena. Pa kakva međunarodna imena? To su bila nemuslimanska imena. I to je dokaz da su muslimane doveli na taj stepen. Danas živimo poslije rata. I hvala Allahu, znači kada je ovako vrijeme, molim Allah smo htjela da mi iskoristimo ovo vrijeme. Ovo je blagodat koju ćemo mi, molim Allaha da nećemo nikad žaliti za ovo. I molim Allaha smo htjela, znači da nam da ovo potraje do sudnjega dana. Amn u aman. Znači, amn misli se, znači, da nije ratno stanje, da je sloboda. Znači, imate mir, znači, nema rata. Mi smo iskušani ratom i probali smo rat i znamo šta je rat. Jer naša braća u Siriji znaju i vidimo svojim očima šta je rat. Znači, koje je to rasulo, koje je to, da kažemo, šta se sve dešava. Mi smo bili svjedoci tog rata. Mi volimo mir i hoćemo da čuvamo mir. Aman. Znači, mir i eman, znači, eman misli se na sigurnost. Mi živimo u sigurnoj državi, hvala Allah, i mi se moramo potruti za ovaj mir i za ovu sigurnost. I mi ćemo sigurno biti faktor koji će ovo čuvati. I bit ćemo možda najjači faktor i najveći faktor koji će čuvati ove stvari. Zašto? Zato što mi razumijemo šta je taj, pogotovo oni koji su probali, da kažemo, rat. I sigurno ćemo se potruditi. Ide nama, da kažemo, prilog. I pogotovo ova situacija, da kažemo, živimo, hvala Allahu, u demokratskoj državi. Gdje može da radi ko šta hoće. I neka radi ko šta hoće. I zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, la ikraha fid din. Nema prisile u vjeru. Niko nikog neće prisiliti u vjeru. Ali neka svako radi. Kada mogu da radi, da kažemo, te kršćanske organizacije, da promoviraju, znači, kršćanstvo. Što muslimani ne mogu da rade, znači, da promoviraju islam? I ne mogu nikoga natirati. Islam je, znači, koncepcija islama jeste da la ikraha fid din, nema prisile u vjeru. Ne možeš nikoga prisiliti u vjeru. Međutim, ima li prisile u vjeri? Ima prisile u vjeri. I to su naši postulati, da kažemo, kad čovjek uđe u vjeru. I to moraju znati, da kažemo, oni koji ne znaju. Čovjek kada uđe u vjeru i kada je iskren u vjeri i kad živi vjeru, kao što su nas opisali, zna da onaj koji je u vjeri ima prisile u vjeri. Ako ukrade, će mu biti ruka osječena. Pa ako mu ne ukradu ruku, on će faktički biti tretiran kao da nema ruke. Ako uradi zinaluk, neću se izraziti ovdje onim prijašnjim izrazima, jer je toga bilo puno malo, prostitucije te, kako su prije nazivali. Prostitucija, danas su malo to upakovali, prostitucija. To je bilo kako su naši stari govorili. Znalo se prostitutka šta je. I bilo je, znači, znalo se. U jednom selu znalo se ako ima jedna ili dvije. Danas su, znači, to malo upakovali. Danas ima toga puno. I da danas, nažalost, oni koji ne žive u islamu, normalna je stvar da se prevari bračni partner. Mi u islamu nećemo to i ne smijemo to. U islamu ima prisili. U islamu ima prisili. Pa i ako te ne ubiju kao oženjenoga ili udatu ženu, pa učiniš prestup, da kažemo, tog zinaluka, prostitucije, računaj se da si mrtav. I nažalost mi imamo u našem društvu, ali to je, da kažemo, jedan od opravdanja. Muslimani se pokušavaju organizirati i da vrate te svoje pozitivne vrijednosti u islamu. Drugi radi i mi ćemo raditi sa svim tim dozvoljenim sredstvima da vratimo muslimane, da kažemo, na tu tračnicu, na taj pravi put. Da zinaluk u islamu se ne smije činiti.
Da čovjek koji isto učini iznalu, kroz miš bio, ako nije oženjen, zna se kakva je kazna. Pa i ako nema te šerijatske kazne u ovim državama, u ovom vremenu, u ovim državama, računaj se da si kažnjen. Ako se ne pokaješ, razumiješ, onda će te Allah kazniti. Da prestup u islamu oženjenog ili udate djevojke, žene, znači računaj se da si mrtav. I mi tako da kažemo, postavljamo stvari. Mi živimo u islamu i hoćemo da živimo. Da onaj koji krade, znači na dunjalku ima kaznu, aj čeka ga kazna isto na ahiretu. Šta mislite, samo ove, da kažemo, najkrupnije, ili alkohol, konzumiranje alkohola, u islamu znači strogo zabranjen. Možda drugi ti poroci manji, od duhana, pa ne znam, drugi ti stvari. Samo ove velike poroke da uzmete i da muslimani prihvati, da kažemo, ove vrijednosti. Koje bi mi društvo bili, kako bi mi bilo zdravo društvo? Bili bi najbolje društvo. I zato Allah kaže, subhanahu wa ta'ala, opisujući onu generaciju, kuntum khayra ummetin uhriđet lin nas. Znači vi ste najodabraniji ummet koji se ikada na dunjalku pojavio. Kaže, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Pozivate na dobro, odvraćate od zla. I mi smo ummet koji poziva na dobro, odvraća od zla. A mi moramo imati, da kažemo, na umu, kada pozivamo na dobro i odvraćamo od zla, imaju, da kažemo, isto ti postulati, imaju, da kažemo, pravila u islamu. To mi moramo učiti, a mi na ovim predavanjima, na ovim sjelima, znači hoćemo da o tome učimo, da o tim stvarima progovorimo. Kako bi bili najodabraniji ummet, da pozivamo na dobro i odvraćamo od zla, te, da kažemo, pojedinosti, znači one moraju se, da kažemo, na ovakvim kružocima, na ovakvim sjelima, moraju se, da kažemo, spominjati, moraju se učiti, pa nekad i napominjati, možda je čovjek i pročitao te stvari. Mi hoćemo na ovim sjelima, da kažemo, da obnovimo te stvari, da ponovimo i da naučimo te stvari. Kad smo najodabraniji umet i kad ćemo biti najbolji umet i najodabraniji umet kad budemo pozivali dobro, hoćemo da pozovemo omladinu u to dobro, da ostave te poroke. Imaju, da kažemo, načini kako se poziva na dobro. To su isto, da kažemo, i takako bitne stvari. Nema sile niti prisile, moraju se poštovati, da kažemo, ti postulati, da kažemo, moraju se pravila poštovati i mora se znati u kojoj se državi mi nalazimo i na kojem se mjestu nalazimo. Nema prisile, da kažemo, čak i u vjeri. Ona ne može svaki pojedinac, da kažemo, da prisiljava nekoga u vjeru. Znači, sve dok čovjek priča i dok prezire, u kući svojoj možeš ti, mi smo pričali i ovdje, kada tvoje dijete uzme, da kažemo, duhan, tebi je obavezno ko ocu, da zmiš da ga opomeneš, da mu objasniš šta je to, znači da taj duhan, razumijete, ubija, da je to, neku noć slušam, ne znam koliko, na tom mjesečnom nivou, mjesečno koliko cigare ili duhan bude uzrokom smrti sa tim opakim bolestima gdje su cigare ili duhan, gdje su sebe bili uzrok tih, da kažemo, bolesti. Ne znam na godišnjem nivou koliko ljudi umre u Bosni, uzeli su tu statistiku vode. Djete tu to objasniš, ako djete neće pod tvojim krovom, normalno ćeš u svojoj kući rukom, znači, reagovati. Na ulici ne možeš rukom reagovati. Nikoga ne možeš ti rukom, ima država tu, da kažemo, ako ima te norme, ako nisu ugrađene norme u toj državi, nisi ti ni odgovoran za te stvari. Ali nećemo prestati pričati da cigara ubija, da alkohol ubija, da je prostitucija, da kažemo, i tekako razlogom svako razno raznih, da kažemo, bolesti. I da se to mora u društvu, da kažemo, jesu to islamske vrijednosti. Neki prihvati i nemusliman, bit će mu dobro. A muslimani preći da to ne prihvati. I mi nećemo, borit ćemo se protiv toga uvijek. I hoćemo se društi na ovakvim sjelima, da možemo jedan drugome pomoći, da ne odemo, da kažemo, u to društvo tamo gdje se promoviše, da kažemo, i alkohol, i prostitucija, i raznorazni, da kažemo, raznorazni poroci. Mi hoćemo da se organizujemo na ovakav način, hoćemo da se družimo, hoćemo da radimo na promovisanju, da kažemo, islamskih vrijednosti. Zašto moramo pričati o umjerenosti? U islamu kaže la ifrata wala tafrit. Znači nema ni popuštanja, da kažemo, ovdje u onim normama islama, niti ima, da kažemo, pretjerivanje u islamu. Jedan od tih, da kažemo, postulata kaže ma yushadu ahadun fi din illa galebe, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže niko od vas neće pretjerivati u vjeri. Šta znači pretvirat, mi ćemo to poslije spomenuti, kaže illa galebe. A da ta, kaže, vjera ga, kaže, neće obhrvati, dakle neće savladati. Niko, kaže, neće u vjeri pretjerivati,
a da ga neće, kaže, vjera, kaže, savladati. I poslanik da se kaže, onaj, objasnio. I zato kaže, laj, frate, volate frit, kaže, nema pretjerivanja, ima popuštanje. Mi ćemo spomenuti, znači, šta znači pretjerivanje u vjeri, onaj, to je toliko bitna stvar, onaj, nema popuštanja isto u vjeri. Znači, nema pretjerivanja, a nema ni popuštanja. Ako je Allah propisao 5 namaza, ne možeš ti klanjati 4 namaza. I kaže, ja sam musliman. Znači, ja sabah ne mogu, lumpujem do 12 sati ili tamo na kompjuteru sam, na igricama, razumijete, ili na internetu, do 12 ili do 2 sata, ne mogu ustati ja na sabah, ja neću klanjati sabah. Ne, vallaj, ne možeš. Ne možeš popuštati, ne uvjeriti. Allah propisao 5 namaza. Ne možeš ti reći, ja ću klanjati 4 namaza. Nema popuštanja, znači, nema ni tog da kaže, la te frita, la i frate, la te frite. Znači, nema pretjerivanja, niti ima popuštanja u vjeri. Imaju propise da se one poštuju. Ako si ušao u vjeru, znači, moraš i poštovati. Ako i ne budeš poštovati, znači, sigurno ćeš biti kažnjen na dunjaluku, a isto tako čekate kazna na ahiretu. Ako se uspjeneš pokajati na dunjaluku, znači, to je velika blagodat, a ako te smrt zadesi, a ti u tom gafletu, nećeš da klanjaš, nećeš da postiš, nećeš da poštuješ, da kažem, normu islamu, onda, razumiješ, imaš tvoj put, se zna gdje. Osim ako ti se Allah ne smile pa se ne pokaješ. Pa ti Allah dade da kreneš tim pravim putem. Zato čovjek radi dobra djela i približi se džernetu koliko je, kaže, podlatica. Pa kada je preteknu njegova loša djela. Pa kaže, počne raditi, kaže, djela od stanovnika džehennema, da nas Allah sačuva, pa kaže, umre na tom i Allah ga uvede u džehennem. A čitav život malo te ne bio u islamu i radi dobra djela. Da ne bi nam se desilo to, da nas ne pretekne naša knjiga, mi hoćemo da se družimo na ovakvim cijelima. Hoćemo, znači, da čuvamo jedan drugog. El mu'minu lel mu'mini kel mir'at, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vjernik je vjerniku, kaže, kao ogledalo. Kada vidi neke negativne stvari, ti kad sadneš ispred ogledala, kada vidiš negativnu stvar na sebi, hoćeš li pustiti izaći napolje, znači nek stoji na tebi, na tvome licu. Ili ćeš očistiti, ili ćeš, znači, dotirati. Isto tako vjernika kad vidiš neku negativnu stvar, ako si mu pravi, da kažemo, brat u islamu, ako si pravi vjernik, znači, ti ćeš ga pozorni, imaš tu neku negativnost. Banalan jedan primjer, znači, šlicu otkopča. Čovjeka vidiš otkopčan u šlicu. Najbanalnija stvar, hoćeš ga pustiti da on ide, da svi ljudi sad vidi, ili ćeš mu reći na fin nadzor, možda kroz šalu malo, on će se vidjeti, znači, popraviti stvar. Znači, to je način da kažemo, vjernik je vjernik ogledalo. Mi na ovim skupovima hoćemo te stvari. Hoćemo se družimo, razumijete? Negativne stvari da ispravimo jedno kod drugoga. Svaku negativnu stvar, znači, hoćemo da ispravimo. A nakon, kroz prizmu čeka, kroz prizmu Kur'ana i Sunneta, to je naš put, mi smo muslimani. Što se tiče pretjerivanja u vjeri, isto tako, znači, ovo što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je zasigurno tako. Niko od vas neće pretjerivati u vjeri, a da ga, kaže, neće vjera, kaže, savladati. Šta je pretjerivanje u vjeri? Sve ono što nije poslanik sasvim radio, to je pretjerivanje u vjeri. Sve ono što je poslanik sasvim radio, to nije pretjerivanje, to je vasatije, to je sredina. To je, znači, pravi put, to je srednji put. To je ono što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, وَكَدَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. Kaže, mi smo vas učinili da budete, znači, ummet wasat. Znači, srednji, da kažemo, ummet sredine. Sve što je došlo poslanik sasvim, znači, što je radio, to je ummet, to je, znači, put sredine. I to je ona sredina. Da ne bi pretjerivali u vjeri, kaže, spominje se da su trojica ljudi u vrijeme poslanika, ashabi bili, pa su rekli, oni između sebe razgovarali, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah mu, kaže, oprostio sve grijehe, kaže, ko mogao učiniti, koji će sve grijehe, kaže, koje bi mogao eventualno učiniti, kaže, Allah mu oprostio, i kaže, prvi će otvoriti džennet, džennetska vrata, ući u džennet. A kaže, toliko klanja noću, kaže, Allah će mu, kaže, onaj, uvesti ga u džennet. Kaže, toliko klanja noću. Kaže ovaj drugi, isto kad se znali, kaže ovaj jedan, kaže, ja ću cijelu noć klanjati. Poslanik je klanjao sa Lazarom, znači pola noći, kaže, ja ću cijelu noć da klanjam. Ovaj drugi kaže, vidjeli su poslanika sa Lazarom da je i postio i mrsio, ali kaže, on će ući u džennet, Allah njemu obećao džennet. Znači, ja, kaže, ja neću, kaže, mrsiti, samo ću postiti. I ovaj treći kaže, ja neću da se ženim. Ja hoću samo da budem u badetu, razumiješ, neću da se ženim, apsolutno. Znači, meni žene ne trebaju, jer žena će ga odvratiti od ibadeta. Znači, oni su tako zamislili, znači, mislili su da je to, da kažemo, islam, da je to vjera. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo za tu trojicu. Šta su oni razgovarali, šta su se dogovorili i šta su uzeli, šta su odabrali da na koji način da žive u islamu. Pa je ih pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispred sebe i kaže,
ja sam, kaže, ana atqakum wa akhshakum lillah. Kaže, ja se više bojim i kaže, više me je strah Allaha, kaže, od vas. Kaže, ja sam najbogobojazniji čovjek. I to je istina. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najbogobojazniji čovjek. Znači, na načelu bogobojazni. I oni koji praktikuju, da kažemo, praktično islam, koji obožavaju Allaha na najbolji način, kaže, ja sam, kaže, bogobojazniji i više se Allaha, kaže, bojim od vas. Kaže, i spavam i klanjam. Onaj što je rekao, ja ću cijelu noć da klanjam. Neću da nikako spavam, hoću samo da noći namaz klanjam. Kaže, ja i spavam i klanjam. Kaže, i postim i mrsim se. I kaže, ete zavuđu nisa. I kaže, ženim se sa ženama. Kaže, fa mer ragime an sunneti felejse minni. Kaže, ko ostavi, kaže, moj sunnet, ko ostavi ove stvari. Kaže, felejse minni. Kaže, nije od mene. Ovo je put islama. Ovo je sredina. Ovo je, znači, srednji put. Znači, nema pretjerivanja u islamu. Ali isto tako nas optužuju, znači, kad nas vide sa bradom, kad vi pretjerujete. Poslanik se, sallallahu alejhi ve sellem, nikad nije obrio. Allah mi to je zabilježeno, to kogod zna po opis poslanika, nikad se nije obrio. Niti je ikada uzeo svoje brade. Imate, mi smo spominjali ovdje, Abdullah ibn Omer, ne volim pričati o bradi, ali hoću, evo, u nas treba prilika da je spominem. Abdullah ibn Omer je kresao bradu da bi mu bila veličine poslanikove sallallahu alejhi ve sellem brade. Ebu Hurere isto spominje se da je kresao bradu samo da bi bila veličine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato kažu da je bila otprilike, razumiješ, koliko je jedna ona šak. Nije poslanik rasla više brada od možda kod mene možda malo više ili malo tuda, razumijete. Ali nikad to je, ne može se reći, znači, neko pustio bradu, znači pretjeruješ, ne pretjeruj. Poslanik sam, to je islam. A nemoj me pitati za bradu, nije brada toliko bitna. Imaju preče stvari. A najčešće pričaju o bradi ljudi Allahovi koji ne klanjaju pet vakata namaze. E to me boli. I zato hoću da pričam o bradi, hoću da i njih prozovem. Ne, čovjek koji klanja pet vakata namaza i koji stvarno čuva namaz, pa pita me, razumiješ, nije problem, ajde prigovor mi, znači što će ti brada tolika. Možemo pričati, nije problem. Ali onaj koji ne klanja pet vakata namaza, nemoj mi pričati o bradi. Nemoj mi pričati o pantalonama, to je, znači, išao te fraze i te, da kažem, mesele su toliko mene iritiraju. Spominju, zakačaju se za te dvije, da kažemo, stvari, ne znam, ima treća nikab ženi. Poslanikove žene su sve imale nikab. Naše njene su imale prije, ne znam, možda 60 godina. Haman su ogromna, već imale feređu i taj zar. One su ga zvale, znači, feređa i zar. Nije to ništa novo. Znate kome je novo? Allah mi, novo je samo ovim generacijama koji su odgojile u komunizmu. E, mene te generacije ne interesuju. E, negdje je muka. Crpni od muke što ja nosim bradu, što u mene žena nosi hijab ili nikab ili ti nikad nećeš to razumjeti. Ti si odrasto, zadojen si, da kažemo, onim alkoholom, zadojen si, da kažemo, razumijete, flašicom, nije te mati hranila, zato što žena htjela da se emancipuje. Razumijete, ne može ona da doji dijete, daj mu flašu i na kraju kad dijete odraste, samo tu flašu zamijeni drugom flašu, da se vas začuva. I to je većina bila tako, nažalost, zamijenili su te flaše tim drugim flašama i danas su, evo, ne znaju razlikovati, znači šta je dobro, šta nije dobro. Sve što je od islama, to je dobro. E sad je njihov problem što oni nauče islam, što nisu čitali islam. Problem je Bošnjaka što komentarišu i što se upuštaju, da kažemo, u rasprave i komentare, a nisu se udostojili Allahom da pročitaju Kur'an. Ne znaju šta je u islamu, šta je islam, ne znaju šta je islam, razumijete? Šta ćeš ti komentarisati, ne znaš pojmove Allahom u islamu, zato što nisi nikad pročitao Kur'an. I zato ja ne mogu da prihvatim, mene ne dotiče se, razumijete, kad komentariše čovjek koji ne klanja. Te komentariše koliko hoće. Međutim, dotiče me se do te mjere što proizvode ili bit će uzrokom da nahuškaju, da kažemo, ljude na nas. I oni koji možda i malo i razumiju, kad se prave kampanje protiv nas, onda me to dotiče, onda me to boli, onda hoću da dignem svoj glas. Hoću da se zaštitim. Zašto me prozivaš? Šta sam to ja uradio? Pa da me vi prozivate i da me razumijete, možda tamo istražuju te državne bezbjednosti. Što da me
Evo, transparentan sam, javan sam, razumijete, imate, doći da vidite, nemojte da huškate, nemojte slušati drugi ljudi, da pričamo, da vidimo gdje sam ja pogriješio. Ako imam grešaka, znači imaš i tih grešaka, ali opet, ako je stvarno greška, da vidimo, ja ću je popraviti sigurno. Nemojte huškati ljude na nas. I to me boli i to treba ljudima na neki način skrenuti pažnju. A omladinu pustite. Omladina nek se druži na ovakav način. I ne treba, ne treba biti napastan i moramo biti tolerantni prema greškama ljudi. Zato Ibn Taymiyyah rahmetullahi alejhi kaže ahlu sunnati wal jamaa, kaže a'rafu nasi billahi wa arhamuhum a'rafu nasi bil khalik wa arhamuhum bil khalq. Kaže Ibn Taymiyyah rahmetullahi alejhi, kaže ahlu sunna wal jamaa, znači sljedbenici sunneta i džemata, znači mi smo sljedbenici sunneta Allahov poslanika sa selem i držimo se džemata muslimana i čuvamo džemat muslimana. Mi nikog nećemo istirati iz džemata muslimana, nećemo nikoga iz islama istirati. Dok se čovjek ne bude deklarisao ja sam komunista, ja sam ateista, ja sam ova ili onaj, nemojte mi klanjati dženazu, znači dobro, ti si nevjernik, znači nećete ni govoriti, ne interesuješ me. Uopće nisi, znači, bitan za mene, ali kogo se deklaruje kao musliman, on je u džematu muslimana. Znači, mi smo to pravca. Kogod se deklaruje kao musliman, kaže, pa makar je pio alkohol, makar je činio zinalog, a kaže, ja sam musliman, pa dođe ponekad i u džamiju. Malo je bilo, možda ova, da kažemo, teza, omladina se često puta zna pobuniti. Ovo se desilo za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Abu Dhr, radijallahu ta'ala anhu, je bio toliko žestok, pa je pitao, znači, poslaniče, može li biti musliman, kaže, koji pije alkohol? Kaže, može. Kaže, može biti onaj musliman koji čini zinalog? Kaže, može. Može biti musliman koji krade? Kaže, može. On ponovo pitao, isto pitanje. Kaže, može, može. Tri puta on poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, može. Kaže, ragma anfi Abu Dhr. Kaže, maka, kaže, ne bilo, kaže, po volji Abu Dhr. Musliman je čovjek, pije alkohol, razumijete, Mehđen, Ebu Mehđen, razumijete, on ashab, bio poznati, bio pio alkohol za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je trebalo da ide u jednu onaj od bitaka, razumiješ, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zavezao ga. Zato što nije mu dozvolio da ide onaj konzumirao alkohol, svezao ga, razumijete, onaj nećeš ići sa nama sad u borbu, da se boriš na lavom putu. Bila kazna. I on je zamolio, ne mogu da sjetim onaj, precizno, ali neko od žena ili sahabi koji je zamolio, znači pusti me, samo da idem. Pa je se on zamotao. Znači skroz da ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem primijeti, ali nije mogao da ostane. Razumijete, ali bila mu kazna, znači zamotan, ali bio ovo je poenta da je bio ashab koji je pio alkohol. Pa je se pokajao to pa ostavio, ali jedno vrijeme pio. Onaj, pa je, imate El-Gamidija, sahabijka, koja je počinila, bila udata, bila počinila zinalu. Pa je tražila od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je kamenuje, da je očisti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio, kada je možda isto samo, znači, možda se samo zagrla sa njim. Nisi učinila zinalo. Kaže poslaniče, jesam. Kaže, kad god bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo, znači ona je htjela da se očisti, nije mogla da živi sa tim grijehom. To je bila generacija koja nikad se neće ponoviti u islamu. Pa ona traži da se kamenuje, zato što se pokajala, nije mogla da živi sa tim grijehom. Znači, iman bio u njima, u njihovim srcima. Dok nije poslanik sa svema, znači kaže, idi, dok ne bude, razumiješ, možda se samo, kaže, onaj, zagrla se, možda samo poljubila, nisi, kaže, možda to uradila. Dok nije došla ona sa stomakom, kaže, poslanik, evo, ovo je dokaz da sam činila zinalog. Kaže, idi, onaj, dok se ne porodiš. Poslanik sa svema vraća nju da kaže, idi se pokaj, nemoj više dolaziti. Pokaj se svome gospodaru, nemoj više dolaziti, znači. Kad sam te vratio, nemoj više dolaziti. On je očekivao poslanik sa svema da se nikad više ne vrati. Zato što je bio rahmeten, kaže Omar sallallahu alejhi ve sellem, rahmeten lil alamin. Kaže, nismo te poslali osim kao milost čitavom čovječanstvu. Međutim, ta tahira, znači ta čista, toliko čista žena, nije mogla da živi sa tim grijehom. Kad je rodila dijete, kaže, poslaniče, ja sam rodila. Sad tahirni, kaže, sad me, kaže, ona očisti, kaže, kamenujte me, ubijte me. Zaslužila sam, zato što bila, znači, udata, počinila grije. Kaže, idi, kaže, vrati se, kaže, dok dijete, kaže, ne bude moglo samo da živi, kaže, bez tebe. Ne bude moglo samo da jede hljeb. Nakon opet dvije godine ponovo dolazi s hvala, sa hljebom. Pa onda je tražio poslanik sa sinima, znači da onaj, ko će da uzme ovo dijete, se brine o njemu, jedan od sahaba se prijavio, uzeo dijete i onda su nju
onaj kamenovali. Dok su je kamenovali, znači krv je prsnula, znači onaj sa nje, Halid ibn Velid je onaj rekao ružno o njoj, zato što je počinila zinaluk. Kad je došlo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači to da je rekao ružno, u arapskom jeziku kaže se sebeha, znači opsovo je. Znači u arapskom terminu kad kažeš čovjeku magarac, kod nas kad ne to se znači u nas onaj psovanje. Znači znači psovanje, ali to je u arapskom jeziku psovanje. Rekao je nešto poput ovoga, znači ono zinalučarku ili nešto tako, pa je došlo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nemoj da iko psuje tu ženu. Da priča ružno o njoj. Kaže, njena teuba, kada bi se podijela čitavom stanovništvu, kaže reka fetkom, kaže, bilo bi dovoljno za čitavo stanovništvo ovdje, kaže njena teuba. Toliko se pokajala, subhanallah. Tako da i učinila grije, razumijete, ali se pokajala, Allah subhanahu wa ta'ala, znači, ona, i to je put, da kažemo, islama. Učiniš grije, pa se vratiš. Ona, i zato kaže, mi koji razumijemo vjeru, ona, nije problem griješenja. Nego je problem, znači razumijete, onaj, hoće li se čovjek vratiti ili neće se vratiti. Ne. Ja ću ovdje iskoristiti priliku isto da spomenem vjernika grešnika. Znači šta je, kakav je, ko je taj vjernik grešnik? Za razliku od drugih da kažemo, kad kažemo vjernik grešnik, znači vjernik koji je iskren u vjeri. Koji se opredijelio, znači kome je islam put, a nije mu uz put. Znači, kome je islam onaj put, ima on svoju, da kažemo, ona, ima opis svoj. Opis ga Allah, kad smo tada opisao u Kur'ana, الَّذِينَ فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُوا ذُنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Allah smo tada, znači, izdvojio tri svojstva vjernika grešnika. Kaže, الَّذِينَ فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Kaže, oni, kaže, koji učinu, kaže, ledine fa'alu fahišet, oni koji, kaže, učine fahišu ili neki grije. E u dhalemu anfusam, kaže, ili se ogriješe od sebi, prema sebi se ogriješe. Znači, on je vjernik učinio, da kažemo, ružnu stvar na dunjalku. Opis vjernika to koji je učinio, znači iskrenog vjernika, kaže, prvo svojstvo s kojim je Allah smo tala opisao tog vjernika grešnika, i to moraju biti vjernici. Allah mi svaki vjernik koji kaže sebe deklariše kao vjernika mora ovu stvar znati. Ovo je kuranski ajet, to je Allah opis, kuranski opis, znači Allah opisao te vjernike. Kaže razine faru fahišatan wa zalama anfusahum, prvo svojstvo vjernika grešnika kaže zekerullah. Kaže sjetite se da ima gospodar. Da ima Allah koji će ga za taj grijeh pitati. Zašto je kaže: "Omen yamal mithqala dharratin khayran yarah, omen yamal mithqala dharratin sharran yarah." Kaže ko bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga. Gdje? Na sudnjem danu. Kaže, ome jamel mitkale dharratin šarra jera, kaže, ko bude uradio koliko trun zla, isto će ga vidjeti. I zato vjernik, kada učini tu fahišu i uradi neko loše djelo, prvo svojstvo kaže, zakirullah. Drugo svojstvo kaže, festavu feru li dunubihim. Kaže, odmah se, kaže, pokaju za taj grijeh. Traže da Allah oprost. Kaže, gospodare, jezikom izgovore, gospodare, oprosti mi za moj grijeh. Šta mislite, čovjek konzumira alkohol, razumijete, mjesecima, godinama i umre sa tim alkoholom. To je onaj grijeh koji će prenijeti, znači to su veliki grijesi. I nije se pokajao. Je li on pravi vjernik? Nije pravi vjernik. Ali ostaje, ako je klanjivo, ako je, da kažemo, on je pogotovo ako notorni alkoholičar, poslanik sa sredom upozorio da umire, kaže, kao mušrik. Ako je notorni alkoholičar, non stop ne trijezni se. Kaže, umire, kaže, smrću mušrika. Žavio što ima ime tamo Hasan ili Husein ili Ahmed, ako je notorni alkoholičar, Boga mi je upitnik veliki, razumijete, ne može klanjati taj čovjek, ako je notorni alkoholičar. Ako ponekad pije, pa nije se pokajao od toga, misli se ponovo vratiti, onaj, moliti Allah da mu oprosti da ga učvrsti u toj vjeri i da ga učvrsti, znači da ostavi to. Međutim, to drugo svojstvo kaže, festaufaru li zanubihim, kaže, pokaju se za taj svoj grijeh. Kaže, gospodar, oprosti mi. A da bi se čovjek pokajao za grijeh, mora osjetiti da je to grije. Osjeti on da je to grije, zna da je to grije. Pa mu u srcu, da kažemo, proradi, da kažemo ta svijest, pa da mu kaže, gospodaru, prosti mi. Treće svojstvo, kaže, omen jakfiru dhunube ili Allah, kaže, a niko, kaže, ko će, kaže, drugi oprostiti taj grije, kaže, do Allah. I ovo treće svojstvo, kaže, volem yusirru ala ma fa'alu vohum ya'lamun. I ovo je najteže svojstvo za te ljude. Kaže, volem yusirru ala ma fa'alu vohum ya'lamun, kaže, i ne ustrajavaju u grijehu, a znaju da je grijeh. To je treće svojstvo, da kažemo, i ono je najteže za ljude. Ali to je svojstvo vjernika grešnika. Znaš da je grijeh.
i uzbijeđen si da je grije, nemoj ustrajavati. Ako ne budeš ustrajavao, razumiješ, onda si u opisu. Ako pogriješiš, pokaješ se, sjetiš se Allaha, pokaješ se za svoj grijeh, ne ustrajavaš u grijehu, da znaš da si tim, da kažemo, u tim okvirima vjernika kojeg je Allah smo tada izdvojio onaj Kur'anom. Ona, ako ne ustrajavaš u grijehu. Mi imamo problem ustrajavanja u grijehu i da nek dobro zna svako, kogod ustrajava u grijehu, to je glavni razlog što Allah subhanahu wa ta'ala znači ljude kažnjava na mjalku. Došlo u hadisu Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže kullukum mu'afa illa al-mujahirin. I ovo je subhanallah upozoravajući da kažemo hadis. I vjerodostojan hadis. Kaže Allahog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže kullukum mu'afa illa al-mujahirin. Kaže svima će biti oprošteno, kaže osim onima koji javno čini grije. Allah neće oprostiti čovjeku koji javno čini grije. Čovjek uzme duhani puši, eto opet banalan primjer, jedan javno ide u ulicu, razumiješ muslima, dolazi on i u džamiju, Allah ti neće oprostiti taj grijeh. Neće ti ga oprostiti, razumiješ, zašto? Poslanik to ne govori, majantiku anil hava, ne govori, kaže, po svome naođenju. In huwa illa vahju juha, kaže, to je, kaže, objava od gospodara. Poslanik to ne govori po svome naođenju, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaj kulluku mu'afa. Svima će biti oprošteno, kaže, osim onima koji javno čine grije. I zato javni grijesi su i daleko, daleko, da kažemo, veći nego tajni grijesi. Ja ću s ovom predajom završiti, da ne oduljem. Na sudnjem danu će doći ljudi. Allah će spomenuti da će sve ljude, od Adama do zadnjeg čovjeka proživiti, znači na mahčaru, znači će sakupiti sve ljude. Sve će ih sakupiti. I onda će im javno onaj činiti hisab, onaj obračun. Pa će Allah prozvati znači čovjek ime po imenu i imenu njegovog oca. Ovaj Ahmed, sin od Muhammeda. Pa će on reći ja sam gospodar. I onda će mu razmišljati da čita svoju knjigu. Pred čitavim narodom. Razmišljati, ako je javno činio grijeh, Allah će ga osramotiti pred čitavim narodom. Koji je bio, znači, prije nas i prije naših poslanika od Adema do sudnjega dana. Kaže, pa će Allah smo htjela prozvati čovjeka po imenu i imenu njegovog oca i kaže, niko neće čuti njegovo suđenje. Izdvojit će ga, prekrit će ga Allah. Pa će ga onda ispitivati tajno. Pa će mu reći, jesam to i to uradio od loših djela. Pa će reći gospodar, jesam, priznat će, ne može niko tog dana niko neće moći da kaže nisam uradio. Kad ima sve zapisano. Minsagirati, znači svaka sitna, najsitnija stvar zapisana. I ljudi će znati, došla istina, Allah nas sakupio, nema više, razumijete, je li istina, nije istina. Allah, sad je istina. Evo sad ćete, razumijete, onaj, odgovara za svoja djela. Pa će Allah ga prozvati, pa će mu onda nabrajati, uradio si to i to. Pa će reći gospodar jesam, pa si uradio to i to, od loših djela. Kaže, pa će reći gospodar jesam, pa si uradio to i to. Sve će mu nabrojati njegova loša djela. Međutim, sakrio ga, niko nije čuo. Samo on, njegov gospodar. Pa će mu onda, kaže, ovaj će čovjek pomisliti, kaže, da je propao. Da je upropašten, da nema od njega ništa. Njegovo mjesto u džehennemu. Pa će mu onda Allah reći, subhanallah, kaže, danas smo te pokrili i sakrili. Kaže, onako kako si ti, kaže, na dunjalku, kaže, sakrio. I kaže, danas ćemo ti oprostiti. Zato što je sakrio na dunjalku, svoje grijehe sakrio i pokrio i Allah pokrio njegove, da kažemo, na njegov obračun. Niko nije znao, nije ga osramotio na sudnjem danu. I poveć toga, kaže Allah, kaže, oprostio mu, kaže, oprostio mu njegove grijehe. I uveće ga, kaže, uđene, oprostio mu. I zato ovaj hadis kaže, kullukum mu'afa ilal muhađirin, ilal muđahirin. Kaže, svima će biti oprošteno. Kaže, svima će biti oprošteno, osim onima koji javno čine grijehe. Kod nas je neispravna teza kad ljudi kažu, kad zna Allah, nek zna i narod. Neispravno Allah mi. Kad zna Allah, ne mora narod znati. Zbog čega? Nemoj da se drugi ugledaju na tebe. Babo puši, pa mora i dijete pušiti. Onda on hoće da zabrani dijete da puši. Pa ne može. Ti, gospodine, pušiš. Šta ćeš ti pričati? Dijete te spomeni da on ne puši. Smiješ, ti sebe uništavaš i pusti dijete. Znači, neće kruška ispod kruške, osim neće daleko da padne. Ne možeš ti ni pričati o tome. Zato imate na sudnjem danu oni koji budu javno činili grijehe, isto će Allah smo tada, znači, na sudnjem danu, znači, činiti taj hisab, taj obračun, pa će mu sve
da kažemo spomenuti Allah subhanahu wa ta'ala, znači i prikazat ćemo njegova loša djela, kaže, ko ogromna brda ispred njega. Pa ćemo sve nabrajati što je uradio od loših djela, koje je javno činio, to javno pred svim ljudima. Pa će on priznati, jest gospodar, ja sam to činio, to su moja loša djela, zna on da je to radio. Pa će mu onda Allah subhanahu wa ta'ala, znači kad mu sve to spomene, pa će mu onda pokazati još jedna ogromna brda loših djela i kreće mu, kaže, i ovo su tvoja loša djela. Pa će on zanijekati, reće, gospodar, ja ovo nisam radio, ovo nisu moja loša djela. Znao on da to nije on radio, da to nisu njegova loša djela. Pa će mu onda Allah reći, jest, kaže, nisi i ti radio. Ali ti, kaže, ti radio, pa se drugi, kaže, ugledali na tebe. Kaže, njima se nije umanjilo ništa od tih, kaže, grijeha, ali kaže, i tebi isto išlo na konto. A tvoj konto išlo, znači, te, znači, i zato je opasno činiti, znači, javno grijeh. Znači, čovjek se mora dobro usrećavati da čini grijeh. Ako moraš, da kažem, opet ću spominjati banalno, znači, duhan. Moraš, ti si postao ovisnik, sakri se, ne mora da iko zna, onda će ti Allah oprostiti. A Boga mi kad se kriješ, ti sam sebi ćeš razmišljati, možda reći što će se kriti, razmišljati, neću ga ni raditi, nego čovjeka šetan prevari, pa kaže, kad znaju, zna Allah, nek znaju ljudi. A što, kad ne znaju ljudi, zna Allah, pa što ćeš se ti vraćati, znači da kažeš nek znaju ljudi, nemoj, prestani. Nemoj ići, znači, pa nek znaju ljudi, nemoj, ne prestani, znači najbolje ti prestani. Što moraš ići da znaju ljudi, nemoj. Još ću spomenuti što mi je prošli hefte, čovjeka kojeg ja znam godinama. Brat je to naš, prošli hefte, evo jedan opet lijep primjer. Prošli hefte čovjek mi jedan drugi kaže, pa taj kaže, brat puši. A ja se sa njim družim, bolan, znam ga godinama. I Allah mi, ja nisam mogao vjerovati. Nikad ja ne bi pomislio da taj, brate, da taj konzumira, znači, duha. Krio čovjek i uspio sakriti. Znači, ne znam da li zna možda jedan čovjek koji ga vidio, razumijete, radi sa njim na bauštali, vidio ga, znači, skonto i možda po odjeći nekad, duhan se teško može sakriti, Potom, znači, možda od drugih. Ja nikad, nisam se mogu začuditi, znači, da taj čovjek puši. Ali uspio je, da kažemo, sakriti. Velika stvar, Allah mi, kad možeš sakriti. Nemoj da budeš loš primjer. Znači, ako moraš učiniti grijeh neki, sakri se da ne zna Allah mi niko. Znači, i svoju tu slabost, da kažemo, prepusti Allah, reci gospodara, znači, molim tebe da me sačuvaš ove slabosti, izliječim od ove bolesti, od ove slabosti. Allah, molim subhanahu wa ta'ala da mi budemo od onih koji će paziti, znači, na ove javne grijehe i da budemo, znači, faktor u društvu koji će popravljati, a nikako, znači, kvariti društvo. Da budemo od onih koji će biti najmilostiviji prema ljudima i koji najbolje poznaju svoga gospodara. I da bude naš put znanja, put iščitavanja. Mi smo ummet ikre i ne smijemo zaboraviti da smo mi ummet ikre. Onaj koji neće da uzme, da kažemo, taj savjet, on će se zapetljavati na dunjalu, okrivljivaće, znači, druge ljude, prozivaće druge ljude. Oni koji su uzeli, da kažemo, ovaj savjet, uče, oni će razumjeti, znači, najbolje situaciju. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ja ju ledina amenu, in tettekullaha jeđa lekum furkana, ovi koji vjerujete, ako se budete Allaha bojali, budete radili ono što je Allah naredio i njegov poslanik i budete ostavili ono što je zabranio Allah i njegov poslanik, jer to je ta takva intetekullah, ako se Allah budete bojali, ježe alekum furkan. On će vam dati furkan. A furkan je, znači, znaćete poredati stvari na njihovo mjesto. Furkan nije ništa drugo nego ćete znati živjeti, znači, u mjestu u kome se nalazite i bit ćete produktivni. Bit ćete, da kažemo, normalni ljudi. Moćete razumjeti, znači, i omladinu, moćete razumjeti i starije ljude, moćete razumjeti i oni koji su u vjeri, moćete razumjeti, znači, sve oko sebe. Bićete najproduktivniji da znate ako se budete držali ovog principa kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala, znači, postavio kao princip i obećao je. In tettekullaha jeđa lekum furkana. Uvjetovao je. Znači, ako se budete Allaha bojali, dat će vam furkan, bit ćete, da kažemo, od onih koji će razumjeti ovu situaciju oko sebe. I ne smijemo zaboraviti, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ova situacija, kaže, malo je, neko je se prepao, neko je, međutim, ja razumijem da je to normalna situacija. Onaj ko radi normalne stvari,
ne treba da se boji. Onaj koji ima problema, koji radi možda negativne stvari koje nisu dobre stvari, on se možda malo i prepadne. Ali kad radiš ispravno stvari, čega ćeš se bojati? Nemam koga da se bojim. Spomenut ću ovdje jedan primjer, ali alternativno je. Omer radijallahu ta'ala anhum, kada je prolazio pored jedne grupe, jedne skupine, da kažemo, omladinaca, pa je, mislim da je bio Zubair ibn Awam, i on je bio u toj grupi, u toj skupini, omladine, pa su se svi razbježali ta djeca, kaže, osim, on je ostao, nije bježao. Pa kaže, kad je došao Omer, kaže, što ti nisi pobjegao? Kaže, Amirul Mu'minin, kaže, o, vođo pravovjerni, kaže, nemam potrebe da bježim, kaže, put je dovoljno širok, da možeš, kaže, proći. A kaže, nisam ništa uradio, kaže, se bojim. Nisam ništa uradio, znači, krivo, da te se bojim, znači, ispravno živim, znači, normalno živim, radim normalne stvari, a put je širok, idi svojim putem, razumijete? Tako trebamo mi stvari da gledamo. Onaj čovjek koji radi ispravne stvari, nema što da se boji. Na kraju imamo obećanje od gospodara svjetova, koji, subhanallah, on je valijul mu'minin, on je zaštitnik vjernika. Allah, subhanahu wa ta'ala, koji štiti vjernike. Oni koji rade dobra djela, znači Allah će ga zaštiti 100%. Kaže Allah, subhanahu wa ta'ala, nemoj da se sjetim ajeta, znači, la yadurrukum illa eza. Kaže Allah, subhanahu wa ta'ala, znači, la yadurrukum illa eza. Kaže, oni vam ne mogu nauditi, kaže, osim ezijet, osim da vas ezijeti. Onaj ezijet je normalna stvar, poslanik je sam bio ezijećen. Dobro znate da su za njega govorili da je luđak, da je sahir, sihirbaz, da je, nema šta nisu da kažemo govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači najboljem čovjeku koji se pojavio na dunjaluku. Znači svakojakim imenima su ga prozivali, to je ezijet. I zato Allah kaže, onaj len je dorukum ila eza, kaže, ne mogu vam nauditi osim da vas ezijete. Na drugi ajde kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ehu ledina amenu, alikum enfusakum, la yadurrukum men dalle idha ihtedejtum. Ovo isto ajde, subhanallah, da kažemo umirujući ili jedan da se relaksira vjernik koji radi dobra djela, koji radi ispravno dunjaluku, koji voli hajr ljudima, koji voli čak i nevjernicima da kažemo hajr. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je pitao ashabe, kaže, men hajru nas, kaže, ko su najbolji ljudi? Pa su rekli ashabi, kaže, Allah njegov poslanik najbolje zna. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, hayrun nas, kaže, anfa'uhum linnas. Kaže, najbolji su ljudi, kaže, oni koji najviše ljudima koriste. Allah mi, ja hoću da budem takav. Mi hoćemo da budemo takvi. Da budemo u prizmi, da kažemo, oni upustava poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su najbolji ljudi oni koji najviše ljudima koriste. Ne samo muslimanima, nego svim ljudima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nije pravi vjernik koji zanoći, a njegov komšija gladan. Ne kažem vjerni komšija, nego komšija njegov vlada. Razumijete? I to su naše postulati, da kažem, vjeri. I mi smo vjernici. Mi hoćemo da budemo u tim, da kažemo, normama. I hoćemo da mi te stvari učimo i to su vrijednosti naše vjeri. I zato nema potrebe da se bojimo. Volimo svima hajr. Koji je god oko nas. U miru kad se živi, razumijete? Mi hoćemo da budemo produktivni, znači da budemo korisni i drugim, da kažemo, nacijama. I vjeram. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, starica, ako vi se sjećate, kada se tek pojavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Mekki, pa su vijest raširili da je to monstrum, kao što danas nažalost šire ljudi koji su sa bradama, to su monstrumi, to su sekte, to su ovo, to su ono. Razumijete, to nije, znači, ništa novo. Allah mi za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, nema šta nisu govorili. Pa je ta vijest se toliko raširila da je starica jedna bila sakupljala drva, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio pored nje, starica, znači uzeo, znači da joj pomogne, ona je prihvatila odmah, vidjela čovjek u tim srednjim godinama, prilike 40 i neka godina, kaže da ti pomogne, pa je pomogao znači toj starici da odnese znači do njene kuće drva. Pa kaže, sine, kaže, ne mogu da ti platim, siromašan sam, ne mogu da ti platim ništa za to, ali kaže, daći ti, kaže, jedan savjet. Pa kaže, okoristi se. Kaže, priča se, pojavio se jedan čovjek koji kaže za sebe da je Allahov poslanik, koji razdvaja oca od sina, čerku od majke, čovjeka od žene. Pa kaže, pripazi se, kaže, njega. Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja sam Muhammed ibn Abdullah. Jer ona je čula, kaže, pojavio se čovjek po imenu Muhammed ibn Abdullah, sin Abdullaha, koji za sebe tvrdi da je Allahov poslanik i koji to i to radi.
Kaže, subhanallah, kad je ona vidjela da on njoj pomogao, da je to normalan čovjek, kaže, ašhadu la ilaha illallah wa anaka rasulullah. Kaže, nema, ja svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha, jer znala je ona u što on poziva. I da si ti Allahov poslanik, da si uistinu Allahov poslanik, ti pomažeš ljudima. To su, da kažemo, isto onaj principi islama, da se ljudima pomaže. Mi moramo ljudima pomoći. Ne samo po pitanju vjere. Allaha mi vjerujte po pitanju svega. I ovo, kažem, postulati islama su da ne smije vjernik zanoćiti, a da njegov komšija, znači, nema šta da jede. I da voliš hajr ljudima. Neko oni vjeruju šta hoće. Razmiš, ali ti svojim ponašanjem pokaži da je islam najbolja vjera. I pomozi mu, znači, da prihvati vjeru. Jer onaj koji prihvati samo islam, samo će muslimani ući u džennet. Ja ovo moram, evo i snima se, javna je stvar. Znači, inna dina inda Allahi il islam. Znači, samo je priznata kod Allaha vjera islam. Znači, to je zato što je došla zadnja vjera. I zadnji je poslanik došao, posle Isa alaihi salam. Ona je, da kažemo, derogirala onaj prijašnji onaj objave. Islam je, znači, kod Allaha samo priznaje. Kod kršćana, razumijete, trojstvo. Kažu, razumijete ono što kako uče, nemoguće, ko bude učinio širk Allah, razumiješ, ne može ući u džennet. U džennet ne može ući, znači, ko učini širk, ko pripiše Allah da ima dijete, ili da ima, razumijete, onaj, svojstvo božanstva. Znači, samo se, znači, muslimanci spasi, zato molim Allah smo tada olakša nama, da mi budemo uzori onaj, u našem društvu, da se ljudi okoriste od nas sa svih strana, sa svih tih pozitivnih stvara, strana, a mi smo, da kažemo, ljudi koji će dozvoliti, koji će prihvatiti sugestije i, da kažemo, kritike ako su na mjestu. I mi smo najpreči ljudi da te, da kažemo, onaj, negativne stvari od sebe odbacimo. Allah, molim da nam olakša i halal te ako sam oduljio.